Danas, na dan opštine Petrovac na Mlavi, svečano je otvoren pešačko-biciklistički most. Rekonstruisan most preko reke Mlave je proširen, ima posebne staze za pešake i bicikliste, novu javnu rasvetu, kao i ulazno-izlazne rampe za lica sa invaliditetom. Simbolično presecanje vrpce obavili su narodna poslanica Nataša Ivanović, predsednik opštine Petrovac na Mlavi Duško Nedinić i predsednik Skupštine opštine Milanče Aćimović. Pre svega ovu priliku koristim da svim građanima opštine Petrovac na Mlavi čestitam dan opštine. Danas smo na otvaranju ovog za mene velelepnog mosta. Iako je bila korona, iako su teški uslovi bili, opštinsko rukovodstvo je radilo i trudilo se na svaki mogući način da bez obzira na te teške uslove, građanima opštine Petrovac na Mlavi donese rezultate. Rezultat takve politike je i otvaranje ovog mosta. Kao što znate, uradili smo još mnogo projekata i put Vezičevo-Zlatovo, a mnogi projekti su u toku. Ovu priliku koristim da se zahvalim predsjedniku Republike Aleksandru Vučiću, bez čije pomoći sve ovo nije moglo, Ministarstvu privrede, posebno državnom sekretaru Draganu Stevanoviću i naravno našoj narodnoj poslanici Nataši Ivanović. Kada imamo narodnog poslanika u Beogradu, onda su nam i putevi ka Beogradu i sklapanje prijateljstava i sve ono što treba da krasi jednu lokalnu politiku, putevi su lakši. Nadam se da ćemo u budućnosti imati što više ovakvih događaja i da će građani opštine Petrovac na Mlavi biti zadovoljni i srećni jer su nam na prošlim izborima dali takvu vrstu podrške da bez obzira na sve i loše uslove i vremenske i epidemiološke i sve druge i ekonomske pre svega, mi moramo da radimo i moramo da zaslužimo novo poverenje. Pored mosta se nalazi i interaktivni totem sa informacijama o turističkim lokalitetima. U okviru realizacije projekta rekonstrukcije mosta i puta Vezičevo-Zlatovo postavljen je interaktivni totem na kome su prezentovane sve turističke atrakcije u opštini Petrovac na Mlavi, a obzirom da put Vezičevo-Zlatovo spaja opštinu Petrovac i Despotovac, prezentovan je deo isto turističkih atrakcija iz opštine Despotovac. Totem je postavljen u parku baš zbog toga što je u okviru projekta most i zbog toga što autobusi uglavnom se parkiraju sa našim turistima koji posećuju grad, parkiraju se na parkingu pored srednje škole i onda svi ovuda prolaze i mogu da se informišu o svim informacijama i gde se nalaze i restorani i smeštaj i svim atrakcijama i prirodnim i kulturnim u našoj opštini. Šta vidite kod nas u opštini? Manastir i crkve, na primjer. Svaki manastir, svaka crkva ima svoju stranicu sa, na primjer, Trojica. Kako doći do manastira Svete Trojice. Imamo i mapu, da, tekst i sliku. Imamo i interaktivnu mapu gdje možete odmah, na primjer, nađemo konkretno, zanimaju nas muzeji, galerije ili evo manastiri i crkve. Manastiri i crkve su postavljeni od naše lokacije prema, na primjer, Gornjaku. Uzmete, skenirate QR kod, kad skenirate QR kod, pokaže vam odmah ovaj put i vodi vas do Gornjaka. To je u suštini tako, ukratko, na ćirilici, latinici i na engleskom jeziku je postavljen. Sredstva su zajednički obezbedili Ministarstvo privrede i opština Petrovac na Mlavi.